Svi koji žele da svojim doprinosom budu deo ove akcije mogu dobiti gricklice, slatkiše, nove igračke, školski pribor ili knjige za decu svakog dana u prostoriji organizacija koje učestvuju u ovoj akciji, a volonteri će krajem meseca od prikupljenog praviti paketiće. Akcija Osmeh na dar traje do 25. decembra kada partneri donose prikupljeni materijal koji se sortira u paketiće u prostorijama omladinskog kluba. U ovom delu akcije nakon 25. decembra zainteresovani volonteri se mogu uključiti preko Kancelarije za mlade u Čačku. Lokacije na kojima se prikuplja materijal za paketiće su Kancelarije za mlade Čačak i Omladinski klub na Trgu Ustanka u Domu kulture, Škola stranih jezika Little Big Band, Radio Klik, Školica sporta Kaspar, Sportsko udruženje Airei, Razvojni horizonti, Obrazovni centar Mozaik IQ, Fabrika kafe, kao i u svim srednjim školama u Čačku i nekoliko gradskih i seoskih osnovnih škola i u vrtićima. Podsjetimo, novogodišnja akcija Fondacije Osmeh na dar, po kojoj je Fondacija i dobila ime, sprovodi se u kontinuitetu od 2006. godine, kada je grupa studenata Pravnog fakulteta prvi put ulepšala novogodišnje praznike mališana na Kosovu i Metohiji. Narednih godina akcija je prerasla svoje prvobitne okvire i proširila se na fakultete svih univerziteta u Srbiji. Paketići su se prikupljali u istočnoj Slavoniji, a podeljeni su mališanima širom centralne Srbije, Vojvodine, u enklavama na Kosmetu, kao i u Grahovu, Kninu. Fondacija Osmeh na dar je zvanično osnovana u februaru 2009. od strane Pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu i grupe studenata tog fakulteta. Ove godine fondacija po 12. put organizuje novogodišnju humanitarnu akciju u okviru koje će se prikupljati robne i novčane donacije u cilju pravljenja novogodišnjih paketića kojima je do sada obradovano preko 14.000 dece. Prošle godine je podeljeno 2623 paketića, obradovano su dece iz preko 60 mesta u Srbiji, a posebno rado je što su se u akciji uključile na desetine škola, fakulteta, sportskih klubova, udruženja i firmi.